Nedostaje nam prilika da sami halal i dostojanstveno zaradite svoju nafaku, svoju platu i svoj zalogaj. To se ne može obezbijediti sa Bošnjačkog nacionalnog vijeća, niti iz Bošnjačke kulturne zajednice, niti iz islamske zajednice. Zato morate osvojiti onu zgradu tamo. Imaćete priliku vrlo brzo. Doduše, nemojte od mene očekivati da i to ja radim. Moram ostati u domenu svoje vjere, kulture, nacije i obrazovanja.